Do kraja godine važe stare zdravstvene knjižice, pa iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske podsećaju osigurana lica koja nisu preuzeli svoju elektronsku karticu da to učine do kraja 2022. O tome govorimo sa Vladimirom Miletićem, projekt menadžerom za integrisani zdravstveni sistem u Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Našim gledalcima. Hvala vam što ste se odazvali. Od sljedećeg godine upotrebi će biti isključivo elektronske kartice. Koliko ljudi do sada nije preuzelo svoje elektronske kartice i zbog čega će, kako će one zapravo služiti pacijentima? Tako je, kao što ste rekli, od 1. januara 2023. godine prestaju da važe zdravstvene knjižice u papirnom obliku. Počinjemo sa korištenjem elektronske zdravstvene knjižice koja se i do sada koristila sporadično. Broj preuzetih kartica se mijenja iz dana u dan, za sada je to negdje oko 850.000 preuzetih kartica, međutim i broj nepreuzetih, nepodignutih je oko 100.000, tako da ovom prilikom apelujemo i zamoljavamo sve građane da do kraja godine dođu u najbliže poslovnice, to jest Kancelarije Fonda zdravstvenog osiguranja i preuzmu isti. Kao odgovor na pitanje šta će one donijeti i čemu one sve služe, možemo da to nazovemo na ovaj način, znači omogućavaju pristup zdravstvenom kartonu pacijenta, što znači jedna vrsta određene zaštite samom pristupu podataka. Isto tako pristup elektronskom zdravstvenom kartonu znači da ljekar, to jest doktor kod kojeg je pacijent došao, ima uvid potpuni u sve pacijentove podatke. Tu mislim na hronična oboljenja, terapije, recepte i tako dalje i tako dalje. Samim tim je efikasnije. Isto tako pacijenti neće morati da nose određene nalaze, papire koje su radili u drugim zdravstvenim ustanovama, jer sam naziv projekta Integrisani zdravstveni informacioni sistem podrazumijeva da su sve ustanove koje se naslanjaju na zdravstvenu zaštitu, a i institucije koje se naslanjaju na zdravstveni sistem, budu uvezane u jedan jedinstveni integrisani sistem, kao što je IZIS. Sistem je izuzetno kompleksan, isto tako njegova integracija traje već 2 godine, išla je postepeno. Prvo su počele javne zdravstvene ustanove, od ove godine su počele, to jest od početka, od polovine ove godine su počele i privatne zdravstvene ustanove. Zakonski je definisano da svi moraju da budu u integrisanom zdravstvenom informacijnom sistemu. Nebitno da li imaju ugovor sa fondom ili ne, upravo da bi se osigurala ta jedinstvenost i konzistentnost tih podataka. Tu mislim prvenstveno na elektronski karton pacijenta. Isto tako, od 1. aprila 2022. to jest ove godine, u realizaciji je, to jest implementiran je i elektronski recept. Tu smo vidjeli prednosti elektronskog oblika i razmjene podataka. Tako da sama ova kompleksnost iziskuje jedno određeno vrijeme i traje dugo već, tako da nadamo se da ćemo polako to privesti kraju i da će to sve da bude onako kao što smo zamislili i projektovali. Šta ukoliko neko dođe u neku od vaših filijala i desi se da njemu elektronska kartica nije izrađena ili ju je ranije preuzeo pa se kartica oštetila, promijenio prezime, podatke? Šta u toj situaciji? Naravno, bilo je i takvih situacija. Osiguranik podnese zahtjev za izradu ili zamjenu elektronske kartice i ta kartica bude gotova u roku od 15 do mjesec dana najkasnije. Ovim putem apelujem na osiguranike da paze na kartice, jer to lični identifikacioni dokument. Isto tako, fond je, prve kartice su besplatno podijeljene osiguranicima i zamjenske su, samim tim i zamoljavamo pacijente, to jest osiguranike, da vode malo više računa o njima. E sad, zdravstvene knjižice smo overavali, elektronske kartice nećemo overavati. Tako je. Tako je. Još jedna od prednosti elektronske zdravstvene kartice je što nećemo morati da istu overavamo, jer će sam pristup kartonu pacijenta putem te elektronske kartice ljekaru ili doktoru u realnom vremenu pokazivati da li pacijent ima pravo na zdravstveno osiguranje ili ne. Pomenuli ste da je IZIS projekat koji traje već 2 godine i da su uvezane sve javne zdravstvene ustanove, ali i pojedine, većina privatnih koji imaju ugovor sa Fondom zdravstvenog osiguranja. Bilo je određenih problema? Da li su oni prevaziđeni? Naravno, sama kompleksnost sistema, kao što sam rekao i na početku, očekivano je dala i neke poteškoće. Mi se trudimo u skladu sa mogućnostima i u skladu sa tempom i sa svim ostalim da budemo na raspolaganju svim zdravstvenim radnicima, da budemo u toku. Naravno, sam projekat i sam zdravstveni informacijni sistem je živa materija. Iziskuje svakodnevni rad. Naravno da je bilo poteškoća. Sam projekat zahtjeva neke određene stvari koje trebaju da budu
da kažemo, prilagođene prije same implementacije. Naravno i sama promjena rada u jednom informacionom sistemu za bilo kog korisnika zahtjeva određen vremenski period adaptacije. Tako da bi ovom prilikom apelovao i na pacijente da budu malo strpljivi. Ljekari su svakako opterećeni samim tim i sam prelazak na novi informacioni sistem iziskuje i jedan period adaptacije. Naravno, trudimo se da to rješavamo u hodu i nadam se da ćete imati razumijevanje. Ovo je svakako prilika da posjetite naše gledaoce, a osiguranike fonda, da imaju još 15 dana da preuzmu svoju elektronsku karticu. Tako, imaju još 15 dana, naravno. I ukoliko ne uspiju da preuzmu u tih 15 dana, naravno, nikom neće biti ukinuta zdravstvena zaštita, ali apelujemo da se preuzmu i da imamo što manje problema prilikom prelaska na elektronsku zdravstvenu karticu. Imaju i 15 dana da ukoliko žele promjene porodičnog ljekara mogu to da učine ili ukoliko nisu izabrali do sada porodičnog ljekara, do kraja decembra to mogu da učine. Tako je. To je još jedna od, da kažemo, nekih osnovnih procedura u Fondu zdravstvenog osiguranja gdje se od 1. oktobra do 31. decembra može izvršiti jednostavno promjena, to jest zamjena ljekara porodične medicine, ginekologa i pedijatra i naravno ko nije prijavljen ni na jednu od tih grana da može da izvrši prijavu. Naravno, moći će se i poslije toga, samo što je malo teža procedura, pa apelujemo na građane da u što manje komplikacija izvrše promjenu. Evo i ja apelujem na naše gledaoce. Vama hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu.